الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد na početku želimo vam dobrodošlicu na ovom našem večerašnjem druženju na kojem smo ugostili naših brata Daju Elvedina Pezića, čovjeka kojeg ne treba posebno predstavljati, čovjeka podsjeti na hadis poslanika sallallahu alejhi ve sellem, hadis kutsi u Sahih Buhari, kaže se: kada Allah zavoli insana, pozove Džibrila. A kao što znamo, Džibril je najodabraniji melek. I kaže Džibrilu: o Džibrile, ja sam zavolio tog čovjeka, pa ga zavoli. Pa ga zavoli Džibril. Zatim Džibril pozove sve stanovnike nebesa i kaže im: Allah je zavolio tog čovjeka, pa ga zavolite. Pa ga zavole svi stanovnici zemlje, zatim mu Allah da kabul na zemlji. U našoj zemlji, našoj domovini, malo je ljudi kojima je Allah podario kabul i da ga ljudi vole i poštuju i cijene i da vole da ga slušaju, kao što je naš brat Elvedin Pezić. Njemu hvala što se odazvao, što je posjetio nas u našem gradu. Neću više duljiti, pa bunuši. Kateljte sahibik. Bilalo je montirač. Elhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ašrafil anbijai wal mursalin. Nabijina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila jevmi dini thumma amma ba'd. Uzvišenom Allahu tebarak wa ta'ala pripada svaka zahvala. Salavat, selam i mir neka su na Muhammeda alaihi salatu wa salam, njegovu časnu porodicu, njegove ashabe i sve one koji slijedi na putu istine do sudnjega dana. Braćo moja draga i cijenjene sestre, vi znate kao što i ja znam da je naš Hafiz rekao mnogo toga što nije trebao da kaže. Molim Allah Đelešanu da mu oprosti. U svakom slučaju, mi se večeras družimo sa temom koju sam ja naslovio naslovom: kako sačuvati din u vremenu savremenih izazova. Prije nego počnemo konkretno govoriti o načinima kako čovjek da sačuva din, smatram da je veoma bitno da spomenemo nekoliko uvodnih tačaka. Zaboravio sam da kažem da je meni neugodno, zaista neugodno, i pokušao sam ubijeti Hafiza da ne sjedi pored mene na ovom predavanju, jer smatram da ne doliči meni da pričam pored nekoga koji je na njegovom stepenu, ali pošto on odbio, a na plakatama piše da ću ja držati ders, onda sam ja morao ipak pričati. Prva stvar, braću moja draga, mi muslimani vjerujemo, i ove uvodne tačke su nam veoma bitne da bi shvatili bitnost ove tematike, zašto govorimo o ovom pitanju kako sačuvati din danas. Prva stvar, mora da znamo da je Allah Đelešanu stvorio čovjeka na dunjaluku s ciljem. Cilj stvaranja čovjeka jeste da obožaje Allaha. Allah Đelešanu nam jasno kaže: وَمَا خَلَقُتُ الْجِنَّ وَالْإِنْسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Ljude i džine nisam stvorio osim da me obožaju. Određen broj ljudi neispravno shvata ovaj ajet, smatra da čovjek, da bi ispunio ovaj ajet, trebao bi samo da bude u džamiji. Nije. Čovjek, Allah Đelešanu mu je dao da odabire šta hoće da bude u životu, ali treba da svoj život uokviri u okvire Islama. To je značenje ovog ajeta. Budi šta hoćeš u životu od stvari koje su dozvoljene. Budi informatičar, budi doktor, budi profesor,
ali svoj život u okvirima Islama, kada čuješ poziv za ezan, bez obzira šta da radiš, odazovi se ezanu. I tada potpadaš pod ovaj ajet, ljude i džine sam stvorio samo da bi me obožavali, a ne da bi samo čovjek otišao u džamiju i samo tamo zikrio i klanjao mu. Ova činjenica nam je danas itekako potrebna u ovim teškim vremenima, u vremenima za koja vi vidite kroz kakvo stanje i hal prolazi naš narod. Također, Allah dželešanuhu u Kur'anu na mnogo mjesta potvrdio je da će ljudi nakon smrti biti proživljeni i da će stroge račune polagati za ono što su radili. Nerijetko nam se dešava da od ljudi koji dolaze u džamiju i kažu za sebe da su muslimani, kažu onu krupnu riječ koje se otuda vratio. Što je, braću moja draga, direktno negiranje stotina kuranskih ajeta i stotina hadisa koji govori o ahiretu. Zašto govorimo o ovome? Zašto govorimo zašto smo stvoreni? Da bi shvatili da je najbitnija stvar, večeras ovo kada bi zapamtili i ništa više, dovoljno je. Najbitnija stvar u čovjekovom životu jeste da shvati zašto je stvoren i da shvati da će polagati račune na sudnjem danu. Kada to shvati, tada će znati da je njegov iman najskuplja stvar koju mora čuvati. Dunjaluk odlazi i prolazi. Mi nećemo mnogo govoriti o ovim poplavama, jer smo sigurno se mnogo toga naslušali o poplavama. Ali vidjeli ste one tamo neke video snimke kada čovjek ode kuća i kaže ode mi sve. Ako si mu'min i imaš iman, nije ti otišlo sve, nije ti otišlo ništa. Ali ako si obožavao tu kuću, pa si čuo efendiju kako poziva na namaz, a ti je gradiš i nisi se odazvao, tada ti je otišlo sve, jer si u nju uložio sve. Ali ako imaš iman u srcu, kao što kaže Ibn Tejmije rahmetullahi alejhi, šta mi mogu moji neprijatelji? Moj iman, moj džennet je u mome srcu. Ako sam, kaže, u zatvoru, ja sam u itikafu. Ako me protjeraju, ja sam, kaže, turist. To je najskuplja stvar koju treba čuvati. Mi uzmemo takozvani dragi kamen. Kamen, kamen, Bošnja, Allah te uputio na pravi put. Ali nagli mu ime dragi kamen. Šta misliš, tebi neko dadne dragi kamen, tutne ti ga u džep i trebaš ga odnijeti do autobuske stancije? A vi bi svi bi znali da ga ti nosiš u džepu, toliko bi se ti znoio. Svi će mi ukras dragi kamen. Pjesak! Vjeruj da je to pjesak od Allaha, ne vrijedi ništa. Koliko nam je bitan iman. Koliko u ovim vremenima, prevrtljivim vremenima, turbulencija, žestoki, koliko pazimo na svoj iman. Najbitniju stvar u životu zbog koje smo stvoreni i za nju ćemo odgovarati. Također, braćo moja draga, od napomena veoma bitnijih za ovo poglavlje jeste, kao što mi dunjalučki znamo kada igra utakmica i u 90 minuta 0-0 i sudija dadne 2 minute produžetaka i neko dadne go, on je pobjedio. 90 minuta bilo 0-0. U produžecima dali go, pobjedili. Djela se i na dunjaluku vrednuju po završnicama kod nas. Moraš cijelu godinu imati petice na ispitima i dođeš završni ispit ili ne iziđeš na ispit, propao si. Tako, braću moja draga, dunjalučki život vrednuje se po završnici. Zato je veoma bitno da čuvamo iman do kraja. Allahu poslanik kaže innamal a'malu bil khawatim, djela se vrednuju po završnicama. Znam ja, ko što nas ima dosta ovdje sad u sali, i imamo njih, šekija ima dosta. I sigurno sad odmah šeitan kaže ekstra, zadnji 10 dana budem dobar muki i idem u džennet. Ok, ali kada su ti zadnjih 10 dana? Pošto ne znamo kada ćemo umrijeti, onda tu završnicu moramo neprestano pripremati. Neprestano. Da si uvijek spreman da ti melek smrti pokuca na vrata. Jer ne znaš kada ćeš umrijeti, a tvoja djela se vrednuju po završnici. I zadnja napomena, braćo moja draga, prije tih nekih konkretnih načina kako sačuvati djela i kako sačuvati iman,
Braću moja draga, mi živimo u vremenu, Allah najbolje zna hadise o smutnjama, nije dopušteno da čovjek kaže odnosi se konkretno na ovo vrijeme. Ali mi kažemo, pretpostavljamo da hadisi u kojima je Allahov poslanik nagovijestio smutnje, veoma moguće da se odnose na ovo vrijeme. Allahov poslanik je nagovijestio od prezaka sudnjeg dana povećanje smutnje. Vrijeme kada će se mnogim ljudima okretati, neće se znati snaći. Evo ja ću vam samo navesti dva ili tri primjera kako je ovo vrijeme smutni. Pazite, razlika je griješenje, to je jedna stvar. Smutnje, da je čovjeku teško razaznati istinu od neistine. Pogledajte naše medije. Kako granatiraju i kako filuju ljude terminom kojeg ste vi svi čuli sigurno, vehabija. Šta je vehabija? Ja ne mogu da se načudim čovjeku kojeg novinar upita jesi li vehabija i da mu on ne zna odgovoriti, mrki baba, daj mi reci šta je vehabija. Je li vehabija brada? Ako jest, pa poslanik imao bradu, Ebu Hanife imao bradu, Ebu Bekri imao bradu. Je li problem u nogavicama? Pa poslanik je preporučio hadisima da čovjek ne treba da nosi odjeću ispod članka. Je li problem kod ove žene što nosi nikab, je li to vehabija? Nije ni to. Pa šta je onda problem? Problem je da treba nekome tutnuti tiketu, da ako bi neki omladinac pokušao da se vrati vjeri i da bude koristan član društva, on ne smije jednik pomisliti. Zašto? To je neka babaroga. Vi znate, našu djecu uvijek se straši mrakača. Jedno dijete čitav život se boji mrakače, nema sine mrakači. Vehabije su mrakača. Naši novinari su napravili od čestite i moralne omladine mrakače. Da se naša djeca na ulici boje pokrivene žene i bradi. Napravili su mrakače. Ja ne kažem da ljudi i omladina koji ima brade su nepogrešivi. Tamo neki polupljani došao, rasklopio kalaštikov i pucao po ambasadi, ima ime i prezime. Nemoj mene trpat sa njim u isti koš. To što imamo ovo dvojica bradu, zamislite kada bi mi tako sve vagali u državi. Jedan doktor uzme mito i mi kažemo ne velja cijela bolnica zato što je on uzeo mito. To je nepravda. Isto tako je nepravda zbog jednog polupljanog koji puca po ambasadi kaza da su svi bradonje isti. Wallahi, ne volim govoriti o sebi. Allahom svevišnjim se kunem kad idem putem, pazim da mrava ne zgazim. I onda ti neko dođe, prikažete u očima društva, ja kad ulazim u avion sa djecom, odjednom sav avion ušuti. U mene rusak u rukama, oni sam gledaju koliki je, veli, hoće li eksplodira pol aviona ili čitav. Uđeš u poštu, odjednom tajac. Ljudi, povlačenje. Habibi, ja sam davao krv za ovu državu. Hoću da budem insan koji svi ostali. U normalnom svijetu ljudi kao mi, koji ovako žele hajrovom umetu i narodu i pozivaju omladinu da poštuje mamu i babu i da budu korisni članovi društva, svako ih voli, osim kod nas. Zato što je ovo divlji zapad. Možeš pisati šta hoćeš, ne možeš te niko nigdje tužiti. Ti si šerif, Habibi. To je teško. Zašto ovo govorimo? Kazat ću vam ja. To nama ništa nije teško. Meni samo kad nam padne džennet, ništa mi nije teško. Ali je problem da ljudi su zbunjeni. Kaže, oni uzimaju 300 maraka, ali ovo moramo tiši jer to su tajne informacije. 300 maraka za platu. 300 za nikab, e sad koliko ima oni kožica i mrežica, više ide opet procenat. Allah ti svevišnjik. Jeste tu ikad čuli? Normalno da smo svi čuli. Je li moguće da nikad nijedna žena nije lažno obukla nikab i tutnula se na neki lažni spisak, pa da i ona dobije i da jednom u štampu iziđe spisak nikaba koji dobivaju pare? Ili da jedan čovjek pusti bradu i 10 godina mu nafići, komu nafići iz Medine, da i njega tutnemo na spisak, pa da i on dobije 300 maraka, da i uslika i rekne, evo, mi 10 godina govorimo plaćenici, evo dokaza. Gdje je taj dokaz? Oni bi, Habibi, izvrtili bakteriju tebi iz trbuha,
Kamol da ti ne otkrije da se tolike pare dijeli. Hvala Allahu, pogledaj kolika je omladina. To da se prima po 300 maraka, pa to treba volki žiro račun nula imat da ti to se transferuje. I onda je omladina zbunjena. Meni najžalovije kad dođe dijete, juče, prekuće, utuzni i mimo toga koliko hoćeš, hoće da se pokrije, mama i babo kažu, ako se pokriješ, odrećemo se. Tebe. Uvijek u historiji čovječanstva bula je bila crna žena. I svi su voljeli da mu dijete bude bula. Svi su voljeli da mu dijete bude efendija, osim sad. Sad kad djevojka hoće da se pokrije, najveći problem je mama i babo. Kućeš, kaže, sine u vehabije. Sine, de malo, kaže, živi. Idi na ekskurzije. Izgubi nevinost. Ovo su zbunjujuće stvari u našem društvu. To je jedan termin koji zbunjuje društvo. Imate drugi termin, da Allah oprosti. Vi znate kakav je naš sistem. Ne spominjemo nikog po imenu, ne spominjemo nikakve institucije, ali spominjemo postupke. Riječ tradicija. To ti je riječ koja se može rastegnuti ovda do Jordana. Gdje god ti šta zafali, ne znaš odgovoriti, sam kažeš to je tradicija. Pa demrki da malo to ograničimo, ima li ikakve te tradicije, ima li ikakvih granica? Nema, habibi. Pa čekajno slike iz Sarajeva, prije 50 godina ljudi, brade, žene, nikabe. Nemoj, kaže, nećemo tu tradiciju. Pa koju majka ga ubila? De nam reci da znamo koju hoćeš. Tradicija u islamu ima svoje mjesto. Imaju knjige u fiku, u sulu fiku koje su napisane el urf, običaj. Ali imaju odrednice, ljudi pisali doktorske disertacije o tome, knjige, tomove. Prvi uvjet i najbitniji uvjet za tradiciju da nije suprotna koliziji Kur'anu i sunnetu. Kod nas gdje god ti kakva poštapalica treba, tradicija. I onda dođem ja koji nisam u tradiciji i pola džemata me gleda da je došao neki vanzemaljac u džamiju zato što nisam po tradiciji. A ja po tradiciji. Po tradiciji poslanika Ebu Bekra, Omera, Ebu Hanife, Ebu Hanifini učenika, naših muftija, naše prijašnje uleme, ja sam tradicija. Ali ja ne kontam šta je termin tradicija. I onda, habibi, se ljudima pali lampice. Kuću, štaču. Ljudi se zbunjuju. I u takvim vremenima treba ostati pametan. I treća stvar od tih zbunjujućih termina, njih je koliko hoćete, termin dovište. Kako to fino zvuči, dovište? De nam kažite šta je dovište? Jel to znači mjesto gdje se može doviti? Ako je to, možeš doviti habibi ovdje. Svugdje na planeti, toliko je vjera jednostavna. Možeš doviti gdje hoćeš, u avionu, u kamionu, u prikolici, u kući, na... gdje god dovi. A kažu, nismo to mislili dovište. Šta se misli? Jel mislite se tu dove privaju? Pa ja. E to nije, to je u kolizi sa vjerom. Ne može se kazati za neko mjesto da je dovište, osim ako imamo dokaz iz Korana i Sunneta. I onda dođe neko poput mene i kaže, nema dovišta u Bosni, kamo sreće da je Čaba na Bilimišu. Ja bi Allah najviše volio. Nek Saudijci dolazi kod nas na hađu. Ali je Allah dao da je Čaba u Mekki. Tio ti to prihvatiti ili ne? Nemoj izmišljati nikakve Mekke u Bosni. Nema ih. Poslanik nije Bosnu spomenuo nigdje. I onda neko ko se buni tome ispadne da zamajava ljude. Zato vam kažem, u ovim teškim vremenima je se teško snaći. I zato je veoma bitno govoriti o tome kako u ovim teškim vremenima savremenih izazova ostati normalan. Kako dočekati smrt na imanu. Kako ispuniti onaj imperativ obožavanja Allaha subhanahu wa ta'ala. Prva stvar, braću moja draga i cijene sestre, od ovih pitanja, kako čovjek da sačuva iman u ovim teškim vremenima, jeste edukacija. Vi znate, oni koji su nekad nešto slušali od ovih naših daija, da mi puno potenciramo na edukaciju, učenje u dva smjera. Musliman se mora obrazovati prvo vjerski, prvo, nakon toga svjetovno. Iqra
uči. Allahu poslanik je nagovijestio od smutnje koji će nastati pred sudnji dan jeste proširenost neznanja. Allaha mi svevišnjeg, mi nešto dok smo studirali, naučili smo od Islama ovoliko koliko je ovaj nokat. Sa tim noktom, šta mi devijantnih pojava primijetimo u našem društvu, kod, ne, na ulici, kod ljudi koji dolaze u džaniju, toliko neznanje, kao ona izjava koje se vrati otuda. To je, braćo moja draga, ne postoji riječ kojom se može opisati težina tog dijela. Psovanje Allaha, psovanje poslanika, čitanje horoskopa, odlazenje kod sihribaza, to, braćo moja draga i cijene sestre, toliko teške stvari, a ne znanje. Da ne govorim o ljudima koji nekada su autoriteti koji tumače vjeru, pa kada vidiš kako nakaradno tumače vjeru, onda ti nije ništa čudno šta je sa općim masama. Zato zapamtite, da bi sačuvao iman, moraš odvojiti vremena da čitaš, da učiš, da se edukuješ. Svjetovno, nakon to, vjerski, nakon toga svjetovno. Najbitnija pitanja, pitanja vjerovanja u Allaha. Smijali smo se prošli put, ali to nije za smijanje, kada smo bili u internacionalu, kada smo govorili, mačka prijeđe preko puta, čovjek upljuje sebe i svoj auto, koliko pljuje, vraća se kući, kaže, poginče, mačka prešla preko puta. To je širk u rububijetu. To mušici Mekke tu nisu širk imali. Mušici Mekke, kaže Allah Dželešanu na više mjesta u Kur'anu, a kada ih upitaš ko je stvorio zemlju i nebesa, oni kažu Allah. Kod nas ljudi kažu mačka zna tvoju sudbinu i ona je prešla preko puta, vraćaj se kući, poginčeš. Jadna mačka, ni kriva ni dužna. Da naučimo, braću moja draga, ispravno vjerovanje. Nakon toga da naučimo najbitniju stvar u Islamu, namaz. Obaveznost namaza, temelji namaza, namazka vremena. Kod nas je isto popit energy drink da ostaviš namaz iz njegovog namaskog vremena. Ništa, to se ne smatra grijehom uopšte. Naklanjećeš nakaza, unakazit sebe i iman i islam i ahiret i dunjaluk, sve ćeš unakaza. Ali kaži, habibi, samo nakaza. Najosnovnije stvari su nam velika nepoznanica. Čovjek klanja 30, 40, 50 godina i zadnje dane u bolnici, mjesec ili dva provede, možda ima nečistoće na tijelu, možda ima krvi, i on te dane, najbitnije dane, on ostavi namaz. Kaže, ne mogu ja u bolnici, nemam finu pidžamu, nemam čarape, nemam seđadu. I zapečatio je svoj život tako što je otišao, ostavio namaz. Jel to, znate li vi koliko takvih slučajeva ima? Razlog je neznanje. Ne možeš ostaviti namaz nikad i nigdje. Ovo noća zapamtite, nema opciji niti situacije da se namaz ne klanja. Da uzmete knjige fikha i da vidite šta su učenjaci govorili o opcijama gdje se sve klanja i kako se klanja. Zato je poglavlje u fikhu, poglavlje namaza, najveće poglavlje. I zato, braćo moja draga, moramo to čitati. Moramo učiti taj naš hanefijski mezheb. Da vidimo šta je hanefijski mezheb rekao za onoga ko ostavi namaz. I tako dalje. Da se edukujemo, braćo moja draga, u pogledu vjere i u pogledu, znači, dunjaluka. Također, od najbitnijih stvari koje treba izučavati, Kur'an, sunnet Allahu poslanika, alaihi salatu wasalam, kaže uzvišeni Allah, Božijem poslaniku, festemsik biledi uhije i lik, čvrsto se drži. Oni koji znaju malo arapski, znaju da je ovaj glagol festemsik, prošireni glagol, da bi dodao novo značenje. Ne kaže Allah Dželešanu poslaniku, drži se za ono što ti je objavljeno. Ne. Festemsik i čvrsto se drži za ono što ti je objavljeno. Poslaniće, ti. A gdje smo onda mi? Čvrsto pridržavanje. Aleikum bi sunneti. Čuvajte se moga sunneta. Njega se držite. Najpreći sunnet je Muhammedov alejhisselam i njegovi halifa, kao što je došlo u vjerodostojnom hadisu. To je najpreći, braćo moja draga, što ćemo izučavati.
Također, imate ovdje jednu zbunjujuću stvar koju moramo napomenuti. Čovjek hoće da krene putem istine. Djevojka hoće da se pokrije u školi, ono u razredu, ona jedina pokrivena. Omladinac hoće da počne klanjati u školi, on jedini koji klanja. Nemojte da vas iznenadi to što je na istini malo ljudi ili što istinu malo ljudi praktikuje. Istina se ne gleda po mnoštvu ili manjini. Ljudi se vrednuju po istini, a ne istina po ljudima. Budi sam i budi ponosan. Nemoj gledati na ovu čašu pesimistično ozgor. Gledaj ozdol. Pa kaži, nemoj reći ja sam sam koji klanja. Reci, ja sam sam kojeg je Allah počastio da klanjam i da nosim mahramu. Hvala ti gospodaru da si mene odabrao u cijeloj školi da ja klanjam. Da budem dokaz protiv svih. Gledajte optimistično, nemojte gledati što si možda u razredu sam, što si u čaršiji sam, što si u selu sam. Ti ljudi kojima hatur čuvaš, da budeš sa njima kud svi tu i mali mujo, druže Tito, mi ti se kunemo da za tobom u džehennem idemo, ostavi se Titi, ostavi se kud svi tu i mali mujo. Mujo, idi prema džennetu bez obzira ko išao s tobom. Allahu poslanik alejhi salatu vesselam kaže doće se na sudnji dan, bit će poslanika s kojim će biti dvojica ljudi, bit će poslanika s kojim će biti jedan čovjek i bit će poslanika sa njim neće biti niko. Allahu ekbar. Poslanik pozivao 30-40 godina, nema nikog. Šta tebi fali da budeš sam? Vredi tako mi Allaha. Samo nek ti napadni džennet, samo nek ti napadni džehennem, sve će ti biti ravno do mora. Osjeti slast odabira. Koliko je ljudi na planeti tebe Allah odabrao da budeš na uputi. S druge strane, kada vidite pri vašem djetetu, za one koji su malo stariji, znake da hoće islam, Allahu na seđdu padni. Rekli smo, nažalost, imamo situaciju da ljudi brane djeci da idu u džamiju, da brani čerci da se pokrije. Wallahi, tako mi Allaha, nema veće blagodati mu'minu nakon što je učvrsti svoj iman, osim da vidi svoje dijete u hajru. Tako mi Allaha, meni kada bi dali čitavu planetu i rekli mi hoćeš li čitavu planetu ili ćeš da tvoj Zubeir bude na istini, ne bi razmišljao 1%. Džaba ti planeta ako će moj Zubeir biti u džehennemu. Tako bi trebalo razmišljati. I mi imamo roditelje koji brane djetetu da ide put istine. Pa ima li crnijeg srca od tog srca? I taj čovjek za sebe kaže, ja sam musliman. Ovi si ti saj svoj islam mačku na rep i ne ga nosa prozencu heftu dana. Učenik u medresi i kaže, ne smijem pustiti bradu, naređeno mi da se obrijem. Allaha ti svevišnjeg, je li to razumno da ljudi koji će sutra tumačiti vjeru natjerani su da se obrije, a po konsenzusu, kao što navodi Ibn Hazm, je zabranjeno brijati bradu. Ne govorimo ovdje o bradi koliko govorimo o momentu da ti neko nešto nametni. Zato, braćo moja draga i cijenjene sestre, možda sutra će neko iz ove mase otići sa dunjaluka. Ne znamo kada ćemo otići. To što si sam, nemoj da te poljulja. Najvredniju stvar koju imaš je tvoj iman. Najvredniju stvar, vallahi, najvredniju stvar. Učite Kur'an, družite se sa Kur'anom. Innel ladhina kafaru لو أن له ما في الأرض جميعا ومثله معه ليفتدوا به من عذاب يوم القيامة ما تقبل منهم. Kaže Allah Dželešanu, nevjernici kada dođu na sidni dan, kada bi se htjeli uskupiti sa cijelim dunjalukom, jer samo to, i još jednom toliko, neće biti prihvaćeno. Kod Allaha se samo troši la ilaha illallah, samo iman. Zato čuvaj taj svoj iman, vallahi, nema prodavnice gdje možeš kupiti iman. Čuvaj svoj iman, čuvaj Allahov ni'met da ti je dao da voliš islam. Nemoj bježati od te blagodati.
možete Allah iskušati. Da dođu ljudi da te pozivaju, da tvoje srce pocrni, kao što je spomenuto u suri Mutaffifin. Kalla bel rane ala kulubihim ma kanu yaksibun. Ono što su radili preplavilo je njihova srca. Grijesi preplavljuju srca. Zato dođeš čovjeku, on čitav život, nek se ne uvrijede oni koji su tu, nema šta da se vrijeđaju, jer ja sam im ko njihov sin koji im želi dobro. On čitav život čadi drinu, možda i neki drugi profil, ali nema vezi. Kažeš, hađija, Allah te nagradio. Haj pogledaj šta doktori kažu o drini. Haj pogledaj šta kaže na noj kutiji, štetno. Odeše bubrezi, odeše krajnici, ode srce. Njemu je srce, kao što su mu pluća otišla od onog katrena i srce mu je otišlo od katrena grijeha, nemaš ga, Bibi, ubijedi da je to haram, nema planeti. Nije bitno sad cigara, ne cigara, bitno je da srce pocrni od grijeha, da čovjeku govoriš istinu i tu istinu vidi dijete iz drugog osnovne. Drugi osnovni, dovedeš i pokažeš mu, pogledaj sine, ovo su normalna pluća, lijepa, crvena, bijela, pušu lijepo. E ovo su ova crna, ko da ih je žvakala krava 15 dana i onda ih stavili u sagoreno ulje, opet 15 dana, izvadili iz toga. Sine, valjaju li ova? Kaka. Dijete, konta da je to kaka, čoveče. I ovaj 60 mu godina, on ne mre skonta da je to kaka. Zašto ne može skontat? Zato što slijedi strasti. Ne želi da se pokori. I još ti onda dođe, kaže, pušenje je mekruh. Allah te uputio na pravi put. Također, braćo moja draga, kako opstati u ovim teškim vremenima, kako iman sačuvati, dotakli smo se. Kur'an. Druženje sa Kur'anom. Zapamtite večeras najbitniju stvar, a govorili smo o tome prija. Ne postoji način da postaneš i ostaneš sretan na dunjaluku osim sa Kur'anom, jer je to govor uzvišenog Allaha koji je objavio ljudima da žive po njemu. To je jedini način da budeš sretan. Tamo čitaš o Jusufu alejhiselam, bio u zatvoru, a poslanik bio potvoren, prodavali ga na pijaci, doveli ga na pijaci i prodali ga. Pa kad tebi dođe musibet, iskušenje, poplava ti odnese kuću, tebi napadne Jusuf, napadne ti Ejub, napadne ti Junus u utrobi ribe. I onda ti je sve lako. Sve dok imaš iman, ovo ne znači, braćo moja draga, nama sada, nakon što se desilo ono što se desilo, najveći vađib, najveća obaveza jeste da pomognemo našoj braći koju je Allah subhanahu wa ta'ala iskušao. Da neko ne shvati ovu moju interpretaciju pogrešno. Ne. Treba im pomoći. Ali isto tako, ne kao neki pametnjakovići, ne najveći pametnjakovići na planeti, koji ne dopuštaju da se ljudima kaže zašto nam je se to desilo. Ljudi, znaš zašto nam je se to desilo? Zbog onoga što se desilo ashabima na Uhudu. Ashabi su najbolja generacija na planeti. Najbolja. Samo su prekršili jednu naredbu. Poslanik rekao, nemojte silaziti sa tog brda. Pa su sišli. Pa je zbog toga ubijeno 70 ashaba. Koliko mi prekršaja činimo dnevno? Od kamati, od bluda, od krivenosti.